Na početku sednice, kojoj je prisustvovalo samo 25 odbornika i odbornica, predsjednik Skupštine Izudin Šantić je obavestio da je zamenik predsjednika opštine Esad Hodžić podneo ostavku na tu funkciju i da će predsjednik opštine na narednoj sednici predložiti novog kandidata. Kao dopuna dnevnog reda usvojene su samo tačke opštinskog veća i to predlog za razrešenje dužnosti sadašnje direktorke biblioteke i imenovanje vršioca dužnosti, predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća Lim i predlog rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje tog javnog konkursa. Šantić je obrazložio na reakciju odbornika Edi Bakajevića, koji je rekao da se nezakonita akta usvajaju na osnovu političkih dogovora, da će sednica zbog ovih dopuna biti prekinuta jer nije obezbeđen potrebni materijal, a dogovor da se tako uradi je postignut u koalicionoj vlasti. O ispunjenosti uslova predloženog kandidata iz redova Stranke pravde i pomirenja ni članovi veća nemaju informacije, jer je predlog usvojen na sednici veća održanoj uoči početka sednice. Na vijeću je stigao predlog za Sabiru Hodžić za v.d. direktora biblioteke. To je bio zahtjev i neki koalicioni dogovor na političkom nivou. Mi smo se to usaglasili i tu tačku stavili na dnevni red. Mi u ovoj situaciji imamo tačke dnevnog reda kao što je razrešenje direktorke biblioteke, imenovanje vršioca dužnosti direktora biblioteke, a da nemamo apsolutno materijal, da vidimo ko je predložen, da li ispunjava uslove koje su predviđeni zakonom o kulturi, da li ispunjava uslove koje su predviđeni statutom biblioteke. Mi to ne znamo, a usvojili smo predlog za dopunu te tačke dnevnog reda. Također, usvojili smo predlog da se raspiše konkurs za izbor direktora komunalnog preduzeća, dakle, jedna jako bitna odluka. Izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci je naišao na negativne komentare i predstavnika vlasti i opozicije. Iznoseći trenutno stanje, Dragiša Rakonjac je objasnio da su problem nerealizovane i nezavršene investicije u ukupnoj vrednosti od oko 420 miliona dinara. Tumačeći izvesnost realizacije investicija, više puta je rekao da za pojedine stavke i iznose ne zna šta će biti, kao i teško da će biti, a vrlo retko čulo se i ohrabrujuće, pa bar neki deo od ovoga će biti. Ima greške na tri strane, da kažem. Mi, kad smo počnemo nabavku, onda pojedini izvođači radova nekad potrebno daju prigovore. Evo, prigovor je prvi pao, ali to sad od toga mi nemamo koristi. A treći razlog je što i republičke institucije nekada te instrumente odgovora, mora se to uraditi za 10-15 dana i ne bi došli do ovoga, nego to traje po 3 mjeseca. I onda, znači, svi su spori i naravno onda dolazi do problema odlaganja investicija. Ako ste dobro planirali, vi ćete i realizovati to što ste planirali. Ako niste dobro planirali, desi nam se ova situacija. Mi imamo zastoj u realizaciji projekata iz oblasti infrastrukture, prije svega putne infrastrukture, ali o tome se, i to je nešto što je praksa u zadnjih nekoliko godina, ali o tome treba se voditi računa kada se raspisuju javni pozivi. Dakle, da se izbjegne sve ono što će dati neki povod bilo kome od izvođača da može da uloži žalbe. Odbornici su iznosili stavove da nije bitno koliko je putnih pravaca predloženo, već koliko će biti urađeno, da je Prijepolje jedina opština gde ne mogu da se izvrše investicije, kao i da je ova godina u građevinskom smislu izgubljena. Sve razmatrane tačke su usvojene, ali bez glasova odbornika Demokratske partije Sandžaka, koji su napustili zasedanje nakon usvajanja dnevnog reda, jer, kako je rekao Zulkefil Bato Sadović, sednici ne prisustuju predsjednik opštine ni njegov zamenik.